Zbog saobraćajne nesreće na pružnom prelazu u Dervišima u kojoj je Jelena Milovac izgubila život nakon što je brzi voz udario u automobil u kome se nalazila iz gradskog odbora PDP-a, od Skupštine grada zahtijevaju da se što prije održi posebna sjednica o stanju bezbjednosti u Banja Luci. Najavili su da će se u nedjelju pridružiti mještanima ovog banjalučkog naselja kako bi zajedno apelovali na predstavnike vlasti da što prije riješe pomenute probleme. Mi ovdje želimo da kažemo da jedan ljudski život ne može da bude tačka. Skupština grada Banja Luka mora da raspravlja o ovim stvarima. Mi smo do sada nekoliko puta predavali inicijative, predavali smo zahtjeve. Ništa nam nisu obzirili, nisu nam šta uvažili, ali ovog puta, vjerujte mi, ićemo do kraja i želimo da to uradimo onako kako to treba. Prebacivanjem loptice između gradske uprave i željeznica je sasvim već postala stvar koja je smiješna, da ne kažem i žalosna, zato što ovo ništa više nije ljudi ni političko pitanje, pitanje je života i smrti, pitanje je sigurnosti naših građana. Predstavnici izvršne i zakonodavne gradske vlasti sa druge strane poručuju da se ničija tragedija ne treba koristiti u političke svrhe. Ja samo želim da upoznam javnost da smo mi prije nepunih dva, u stvari nešto više od 2,5 mjeseca, imali na sjednici Skupštine grada Banja Luka informaciju o bezbjednosti saobraćaja na teritoriji grada Banja Luka, gdje upravo predstavnici te političke partije nisu uzeli nikakvu učešću. Oni vrlo dobro znaju kako se podnosi zahtjev za posebnu sjednicu i znaju da ne mogu sazvati, varaju građane i na taj način. Pored toga što su varali već na različite načine, na kraju krajeva i mandati su dobili na prevar građana. Na prugama željeznice Republike Srpske od 2014. godine desilo se 12 udesa. Iz Ministarstva saobraćaja i veze Republike Srpske ističu da su prošle godine zatvorena 3 putna prelaza, ali da se trajno zatvaranje može očekivati i ove godine. Ukoliko željeznice Republike Srpske i jedinice lokalne samouprave daju saglasnost, plan je da u narednom periodu budu zatvorena još 73 putna prelaza.